Dobar dan, dragi šestaci, ovo je naš drugi čas. Na početku ovog časa podsjetit ćemo se da smo prošlog časa radili vrste četvorougla i da smo četvorougla podelili na paralelograme, trapeze i četvorouglove koji nemaju naspravne paralelne stranice. Detaljnije ćemo upoznati danas trapez. Ovo je prvi zadatak gde ćemo uočiti nekoliko četvorouglova i hoćemo da među njima pronađemo trapeze. Pogledajte ih. Četvorougao A je trapez, jer u lepu kvadratnoj mreži možemo da uočimo paralelnost ove dve naspravne stranice. Četvorougao B je paralelogram, jedan par paralelnih stranica, drugi par paralelnih stranica. Treći je četvorougao koji nema paralelnih stranica. Četvrti, ili označen slovom G, to je četvorougao koji je takođe trapez, jer ima jedan par naspravnih paralelnih stranica. D je četvorougao koji nema naspravne paralelne stranice. Đ, trapez, jedan par naspravnih paralelnih stranica. I E, trapez, jedan par naspravnih paralelnih stranica. Da ponovimo još jedan put, trapez na crtežu je A, B, C, D i to je trapez, jer je četvorougao koji ima jedan par paralelnih naspravnih stranica, A, B i C, D. Obeležavamo ga A, B, C, D i uočavamo njegove elemente. Stranice A, B i D, C nazivaju se osnovice. Znači, naspravne paralelne stranice A, B i C, D su osnovice, a druge dve stranice ili stranice A, D i B, C nazivaju se kraci. To je par stranica koje nisu paralelne, a naspravne su A, D i B, C. Često stranice trapeza obeležava malim slovima latinice. Osnovice A i B, dužine krakova C1 i C2, a dužine dijagonala D1 i D2. To ćemo na crtežu i da obeležimo. Osnovica A, B, osnovica D, C, krak AD, krak BC, dijagonala AC, i dijagonala BD. E sad jedan zadatak za vas. Pripremite svesku, olovku. Skicirajte paralelogram A, B, C, D. Nacrtajte pravu S koja seče naspravne stranice A, B i C, D. Presečna tačka prave S i stranice A, B je tačka M. Presečna tačka stranice D, C i prave S je tačka P. Uočite trapeze na crtežu. Proverite šta ste zapisali. Prvi trapez koji uočavamo je trapez AM, PD, jer su naspravne stranice paralelograma AB i DC paralelne, samim tim i stranice AM, PD, trapeza AM, PD su osnovice. Prvi trapez je AM, PD. Uočavamo još jedan trapez, MBCP, isto svojstvo koristimo da su naspravne stranice paralelograma paralelne, pa samim tim i naspravne stranice drugog trapeza. Zapisujemo MBCP. Idemo dalje. Nacrtaj u svesci kvadratna mreža koja je prikazana pomoći će ti kao i tvoji kvadratići u svesci da nacrtaš duži AB u ova dva položaja. Docrtaj trapeze A, B, C, D
i A, B, E, F, tako da A, B budu njihove osnovice. Prove rešenja. Zadatak ima više rešenja. Jedno od tih je, recimo, ovo je trapez A, B, C, D. Slučaj B, ovo je trapez A, B, E, F. Proveri svoje rešenje. Idemo dalje. Svojstva trapeza. Unutrašnji uglovi trapeza na istom kraku su suplementi. Suplementni, da to pokažemo. Ugao oko temena A je recimo ugao alfa. Ugao oko temena B je ugao beta. Ugao oko temena C je ugao gama i ugao oko temena D je ugao delta. Uglovi obeleženi i čija je oblast obeležena roze bojom se nalaze na jednom kraku i suplementni su, ako se podsjetimo, uglova na transverzali, jer prave koje sadrže osnovice A, B i D, C su paralelne, njihova transverzala ili prava koje seče dve paralelne prave koje sadrže osnovice naziva se još jedan put transverzala i ovo su uglovi na toj transverzali koji su suplementni ili drugim rečima zbir im je 180 stepeni. Isto svojstvo primenjujemo i na kraku BC. I dalje su prave koje sadrže osnovicu AB i osnovicu DC paralelne po svojstvu trapeza. Transverzala je prava koja sadrži krak BC, pa će uglovi beta i gama takođe biti suplementni. Ugao beta plus ugao gama, njihov zbir je 180 stepeni. Ovo ćemo svojstvo iskoristiti da rešimo sledeći zadatak. Ovaj zapis malo pre možemo da napišemo i na sledeći način. Ugao DAB i ugao CDA su suplementni. Da pogledamo. I ugao ABC i ugao BCD su takođe suplementni. Da pogledamo. A sad prelazimo na zadatak. Skiciraj ili zapiši meru datih uglova trapeza ABCD i izračunaj nepoznate uglove beta i delta. Provera rešenja. Ugao alfa na crtežu ima meru 72 stepena. Vrlo jednostavno ćemo na osnovu svojstva trapeza izračunati ugao delta. Alfa plus delta su suplementni uglovi, zbir im je 180. Znači, ugao delta ima 180 minus 72 stepena, ukupno 108 stepeni. Prelazimo na sledeći par uglova, beta i gama. Oni se nalaze na kraku BC. Njihov zbir, znači prvo da zapišemo da ugao beta je nepoznat. Ugao gama ima 130 stepeni, a pošto su suplementni, zbir im je 180 stepeni. Znači da ćemo ugao beta dobiti kada od 180 stepeni oduzmemo 130 stepeni, što znači ugao beta ima 50 stepeni. Možemo da izvršimo i proveru. Na prošlom času smo ponovili da je zbir unutrašnjih uglova četvorougla 360 stepeni. Znači, ako saberemo sva četiri ugla, 72 stepena, 50 stepeni, 130 stepeni i 108 stepeni, zbir mora biti 360. 8 i 2 je 10, 0, a 1 pamtimo, 7 i 3 10,
i 5, 15 i 1, 16. I još jedan pamtimo, zbir je 360. Proveri svoj rezultat. Prelazimo na sledeći zadatak. Skicirat ćemo još jedan četvorougao kao što je prikazan na slici. Uočavamo njegove unutrašnje uglove alfa, beta, gamma, delta i dva obeležena ugla od 40 i 70 stepeni. Primećujemo da spoljašnji ugao delta 1 ima 40 stepeni. Izračunavamo njegov unutrašnji ugao delta, koji se dobija kada od 180 stepeni oduzmemo 40 stepeni. Znači, ugao delta ima 140 stepeni. Koristit ćemo svojstvo da su uglovi na kracima suplementni i odmah ćemo izračunati ugao alfa. Ugao alfa i ugao delta imaju 180 stepeni, znači da je ugao alfa jednak uglu delta 1 i da ima takođe 40 stepeni. Ostaje nam da izračunamo još ugao beta i ugao gama. Uočavamo da je obeležen ugao od 70 stepeni. Njegov unakrsni ugao je ugao gama, koji je unutrašnji ugao datog trapeza. Znači, ugao gama ima 70 stepeni. Ostaje nam četvrti ugao, ugao beta. Možemo opet da iskoristimo svojstvo da uglovi na kraku trapeza su suplementni i zbir im je 180. Što znači ugao beta ima 180 minus 70, 110 stepeni. Ponovo možete da izvršite proveru da zbir ova četiri ugla mora biti 360 stepeni. Idemo dalje. Ostaje nam pojam visina trapeza. Visina trapeza je duž koja je normalna na paralelne na prave koje sadrži osnovica trapeza. Njene krajnje tačke pripadaju tim pravama. Visinu trapeza obeležavamo sa H. Na crtežu je obeležena jedna visina i još jedna, jer bilo koja duž koja je normalna na prave koja sadrže osnovice, naziva se visina. Rešavamo sledeći zadatak. Izračunaj unutrašnje uglove trapeza sa slike. Ovde su obeležene dve visine. Skicira ili napiši, zapiši potrebne podatke i izračunaj unutrašnje uglove trapeza. Proveravamo rezultat. Ugao kotemena D ili delta je ugao koji se dobija kada saberemo ugao od 90 stepeni i 30 stepeni. Koristimo osobinu da je visina normalna na osnovicu. Delta ima 120 stepeni. Ugao alfa izračunavamo koristeći svojstvo da su uglovi na kracima suplementni, što znači da alfa i delta imaju 180 stepeni. Zaključak je da ugao alfa ima 180 minus 120, 60 stepeni. Izračunali smo unutrašnje uglove na kraku AD. Na isti način postupamo i izračunavamo uglove beta i gama na kraku BC. Ugao gama dobija se u zbiru ugla 90 i 55 stepeni. Znači, ugao gama ima 145 stepeni. Opet koristimo svojstvo da su uglovi na kraku trapeza suplementni, pa je beta plus gama jednako 180 stepeni. Znači, beta ima 180 minus 45 stepeni. 135 stepeni. Izračunali smo sva četiri unutrašnja ugla trapeza A, B, C, D. Proveri svoje rešenje.